Visoki predstavnici Islamske banke za razvoj na čelu sa generalnim direktorom te ugledne svjetske bankarske institucije doktorom Ahmedom Mohamedom Alijem i grupa biznismena i privrednika iz više arapskih zemalja koji su učestvovali u radu Međunarodne investicione konferencije u Sarajevu danas je boravila u radnoj posjeti Mostaru. Visoki gosti su u pratnji gradonačelnika Mostara Safeta Oručevića, načelnika opštine Stari grad Nijaza Slipićevića i ministra za privredu u gradskoj upravi Mirsada Šarića obišli istorijsku jezgru Mostara sa Starim mostom gdje se upoznali sa tokovima početka njegove rekonstrukcije u kojoj učestvuju mnoge zemlje svijeta. Mimo najavljenog protokola biznismenima i privrednicima iz više arapskih zemalja ipak se pridružio i generalni direktor Islamske banke za razvoj dr. Ahmed Mohamed Ali, koji je rekao da ne želi otići iz Bosne i Hercegovine, a da ne posjeti Stari most u Mostaru i lično razgovara sa gradonačelnikom Safetom Oručevićem. Drago mi je što imam priliku da se upoznam sa čovjekom koji je tokom rata iskazao veliki patriotizam učestvujući u odbrani Mostara, rekao je između ostalog dr. Mohamed Ali prilikom prvog susreta sa gradonačelnikom Oručevićem. Generalnom direktoru Islamske banke za razvoj predočeni su planovi i projekti obnove Starog mosta, kao i istorijske gradske jezgre, te brojni drugi projekti koji konkurišu za kreditna sredstva međunarodne zajednice pa i ove banke. Generalni direktor Islamske banke za razvoj rekao je mostarskom gradonačelniku da je u detalje upoznat sa svim inicijativama vezanim uz rekonstrukciju Starog mosta. On je izrazio spremnost Islamske banke za razvoj da pomogne realizaciju ovoga projekta koji, kako je rekao visoki gost, simboliše pravi most između istoka i zapada. To je, dodao je gospodin Mohamed Ali, zadatak i banke koju predsjedava da pomogne rekonstrukciju u Bosni i Hercegovini, zemlji koja jeste svojevrstan most između istoka i zapada. Delegacija biznismena i privrednika iz islamskog svijeta i dalekog istoka danas popodne obišla je centralni gradski trg Musalu, interesujući se za potencijalna investiciona ulaganja, a potom su bili gosti mostarskog muftije Hadži Seida Efendije Smajkića. Pred polazak u Blagaj posjetili su i harem šehituci, gdje su zajednički proučili fatihu svim šehidima Mostara. Danas popodne u muzičkom centru Pavaroti za visoke goste upriličena je projekcija filma o urbici nad Mostarom, a obratio im se i gradonačelnik Safet Oručević.